Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je 19 novoinficiranih COVID-19. Trenutno je aktivno 146 slučajeva zaraze. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovan 441 novi slučaj COVID-19, što je 20 više nego dan ranije. A u Srbiji je potvrđeno 2632 nova slučaja koronavirusa, preminulo je još 14 osoba, dok se na respiratorima nalaze 152 pacijenta obolela od COVID-19. U COVID bolnici u Batajnici trenutno je na lečenju 425 pacijenata i svi su teški bolesnici, kaže direktor te ustanove Tatjana Andžić-Vukičević i dodaje da je više prijema nego otpusta u toj bolnici. Ona je za Tanjug navela da je u Srbiji ponovo zabrinjavajuća epidemiološka situacija i da se svi plaše naredne nedelje i da od utorka očekuju najveći nalet pacijenata. Srbija je jutros potpisala novi ugovor sa kompanijom Pfizer-BioNTech koji podrazumeva da će u našu zemlju u drugom kvartalu umesto 500.000 vakcina stići 1,2 miliona, a u trećem umesto 400.000 1,19 miliona doza vakcina, izjavio je ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Njegova svetost, gospodin Porfirije, kojeg je juče Sabor Srpske pravoslavne crkve izabrao za novog poglavara Srpske pravoslavne crkve, uveden je u najsvetiji tron arhijepiskopa Pećkog, mitropolita Beogradsko-Karlovačkog i patrijarha Srpskog. Patrijarh Srpski Porfirije, nakon liturgije u Sabornoj crkvi, kojom je i počeo svečani čin ustoličenja, pojavio se prvi put pred vernicima na balkonu patrijaršije, odakle ih je blagosiljao. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa patrijarhom Porfirijem posle njegovog ustoličenja u Sabornoj crkvi u Beogradu. S novoizabranim patrijarhom srpskim gospodinom Porfirijem, čuvarem srpskog jedinstva i dostojnim naslednikom Svetog Save, objavio je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV u zajedničku fotografiju. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović potpisao je danas izmenu i dopunu pravilnika o posebnoj vrsti objekata i posebnoj vrsti radova koji se tiče smanjenja troškova priključka na gasovodnu mrežu. Stupanjem na snagu pravilnika drastično će se smanjiti troškovi građana Srbije koji su za izgradnju priključka na distributivnu gasovodnu mrežu Srbija Gas do sad plaćali i do 200.000 dinara, piše u saopštenju Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Javni konkurs za finansiranje i sufinansiranje učešća ili organizovanja kulturnih manifestacija, projekata i programa od interesa za opštinu Stara Pazova za 2021. godinu, koji je raspisan 5. februara, ove godine traje do 25. februara. Pravo učešće imaju ustanove kulture, udruženja u kulturi, umetnici, saradnici, odnosno stručnjaci u kulturi, kao i drugi subjekti koji obavljaju kulturnu delatnost, poput zadužbina i fondacija. Još jedan od uslova koje podnosioci moraju da ispunjavaju jeste da programi ili projekat kojim se konkuriše mora biti isključivo iz oblasti kulture i umetnosti. Konkursna dokumentacija se može preuzeti na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova ili neposrednim preuzimanjem na pisarnici opštinske uprave Stara Pazova. Odlukom o budžetu opštine Stara Pazova za 2021. godinu po ovom konkursu su planirana sredstva u iznosu 7,5 miliona dinara. Zbog predviđenih radova na električnoj mreži 22. februara u periodu od 11 do 12 časova bez struje u Belegišu biće sledeće ulice: Ilije Pejinović, Svetog Save, Slobodana Novakovića, Nikole Marinkovića, Stevana Subotića, Kuzmana Radinovića, Srete Mirčetića, Branka Kostića, Rake Ristivojevića, Kralja Petra I od broja 1 i 2 do brojeva 47 i 52, Vuka Karadžića od ulice Svetog Save, Karađorđeva, Branka Radičevića, Voje Mihajlovića, Save Vukelića, Zdravka Grbića, Živana Bogunovića i Milana Pandurovića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi.
Odbojkašice jedinstva u 17. kolu Superlige Srbije na svom terenu će u subotu od 19 časova dočekati ekipu Srema i Sremske Mitrovice. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca odigraće u nedelju u Lazarevcu utakmicu 23. kola Košarkaške Lige Srbije protiv ekipe Kolubare. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove u 11. kolu Superlige Srbije odigraće utakmicu protiv Mladog Radnika iz Radinaca. Sutra će biti umereno oblačno sa sunčanim periodima i toplo za ovaj period godine. Ponegde se očekuje slaba kratkotrajna kiša. Jutarnja temperatura od minus 2 do 6, a maksimalna dnevna od 10 do 18 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.